Jasenovac je jedini koncentracioni logor za masovno istrebljenje u zabeleženoj istoriji iz kog su se oslobodili sami logoraši. Proboj je odlučen iz najvećeg očaja. Oko 600 logoraša je krenulo, a samo 117 preživelo proboj 22. aprila. Tek nakon njihovog proboja 3. maja, 6 dana pre kraja rata, su partizanske jedinice ušle u napušten, srušen i spaljen logor iz kog su ustaše odnele ili uništile skoro sve dokaze. Ostaje neobjašnjivo zašto nijednom partizanske jedinice nisu pokušale oslobađanje logora, iako su ga držale u okruženju.